oklopnog transportera Lazar 3, najavivši da do kraja godine vojska dobija ogromnu količinu dronova samoubica. Predsednik je izjavio danas tokom obilaska prikaza opreme Vojske Srbije da se u vojsku ulaže kako bi se sačuvala i branila zemlja, iako je neutralna i nikoga ne ugrožava. Predsednik je rekao da je danas razgovarao o uvođenju obaveznog vojnog roka i da su mu predstavnici Generalštaba i Ministarstva odbrane izneli uverljivu argumentaciju o tome da je to potrebno. Da li će biti 90, 100, 110 dana, vidjet ćemo. Važne su i finansijske i logističke pretpostavke, rekao je predsednik. Ministarstvo rudarstva i energetike i ove godine sprovodi projekat Čista energija i energetska efikasnost za građane u Srbiji, koji se finansira iz sredstava Međunarodne banke za obnovu i razvoj. Među više od 130 lokalnih samouprava, čiji građani će imati mogućnost da koriste pogodnosti ovog projekta, već četvrtu godinu nalazi se i opština Stara Pazova. Tim povodom ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi danas su uručili ugovore građanima koji su na javnom pozivu iz 2023. godine ostvarili pravo na subvencije. Do sada je blizu 90 miliona dinara uloženo u program energetske efikasnosti u Staroj Pazovi, a samo u 2023. iznos subvencije je 45 miliona dinara. Sa poziva iz protekle godine biće obuhvaćeno oko 350 domaćinstava, a već u martu planiramo novi poziv gde će zainteresovani građani moći da se prijave, rekla je ministarka. Radinović je dodao da je danas uručeno blizu 200 ugovora, a da je ukupan broj istih oko 350. Značajna sredstva za subvencije je izdvojila opština Stara Pazova zajedno sa državom. Od svega ovoga benefit ima i država, jer energija je danas skupa i moramo da se opredeljujemo za čistu energiju. Interesi su veliki i nadam se da ćemo i u narednim godinama imati još više ovakvih projekata. Mi smo spremni i ministarstvo je spremno da uložimo i veća sredstva, zaključio je predsednik. Inače, država i lokalna samouprava pokrivaju do 50% troškova investicije domaćinstva, a četvrto učešće opštine Stara Pazova u ovom programu dokaz je njegove uspešne primene. Od 1. februara, po najavama Prištine, ukida se dinar kao sredstvo plaćanja na Kosovu i Metohiji. Vašington je zatražio od Prištine da preispita tu odluku, Evropska unija njeno odlaganje, a ambasadori Kvinte da se povuče primena uredbe. Nekadašnji predsednik koordinacionog tela za Kosovo i Metohiju Nebojša Čović navodi za RTS da poruke Zapada nikada nisu bile iskrene, jer kada oni Kurtija zamole da do daljnjeg povuče odluku o dinaru, ne kažu da se ona ukine trajno, što prema njegovim rečima znači da je takva odluka negde već dogovorena i da je samo pitanje vremena kada će biti primenjena. Na pitanje šta Beograd može da uradi u sadašnjoj situaciji, rekao je da Beograd već preduzima ono što je diplomatski moguće, ali da mora biti još aktivniji. Prioritetni zadaci policijske uprave u Sremskoj Mitrovici u prošloj godini bili su suzbijanje i otkrivanje krivičnih dela, stabilan javni red i mir, veća bezbednost svih učesnika u saobraćaju, bezbednosna zaštita učenika i škola, kao i kontrola migranata koji borave ili tranzitiraju kroz područje Srema. Na današnjoj konferenciji koje su prisustvovali Đura Mandić, načelnik policijske uprave Sremska Mitrovica, Zoran Lazić, zamenik načelnika i Nebojša Nikolić, načelnik odeljenja za vanredne situacije, predstavljeni su rezultati rada za prethodnu godinu s kojima su izuzetno zadovoljni. Predstavljajući godišnji rad policijske uprave Sremska Mitrovica u prošloj godini, načelnik Mandić je naglasio da je stanje bezbednosti u Sremu povoljno i stabilno, što potkrepljuje brojke i u svim oblastima procenti rasvetljavanja su daleko bolji. U toku 2023. godine pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici imali su ukupno 1444 intervencije, a primetno je bio povećan broj požara na otvorenom. Nažalost, prilikom 67 požara život su izgubile dve osobe, a povređene četiri. U narednom periodu najavljena je pojačana kontrola tržnih centara.
Konstitutivna sednica Skupštine Srbije zakazana je za utorak 6. februar, saznaje Tanjug u parlamentu. Na dnevnom redu je potvrđivanje mandata narodnih poslanika, izbor predsednika Narodne skupštine, izbor potpredsednika Narodne skupštine, imenovanje generalnog sekretara Narodne skupštine, izbor članova radnih tela Narodne skupštine i izbor članova stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama. Sednica će početi u 10 časova. Direktor Republičkog zavoda za statistiku Miladin Kovačević izjavio je danas da je tokom popisa poljoprivrede 2023. uspešno primenjena metodologija elektronskih upitnika, kao i da će rezultati popisa biti osnova za kreiranje održive agrarne politike. Napravljeno je veliko unapređenje tokom ovog popisa, a to je ono što zovemo uspešna digitalizacija. Primenjena je metodologija elektronskih upitnika i metodologija kontrole u realnom vremenu, rekao je Kovačević na predstavljanju prvih rezultata popisa poljoprivrede 2023. To, kako je naveo, omogućava veću pouzdanost u pogledu obuhvatnosti svih jedinica popisivanja. U Višem sudu u Beogradu danas je nastavljeno suđenje ocu i majci i dečaka koji je 3. maja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar ubio 9 dece i čuvara te škole. Na današnjem suđenju punomoćnici oštećenih iznosili su uvodna izlaganja. Suđenje je ranije završeno kako bi sudija odlučio da li će oštećeni koji nisu svedoci moći da prisustvuju suđenju. Članovi porodica ubijenih danas su ostali ispred sudnice, dok su u sudnicu pozvani optuženi branioci i punomoćnici oštećenih. Članovi porodica ubijenih nosili su njihove slike koje su poslagali na klupu ispred sudnice. Sljedeće suđenje zakazano je za 29. februar, kada bi optuženi trebalo da iznesu odbranu. I ove godine nastavlja se ciklus koncerata klasične muzike u organizaciji Centra za kulturu i Ljubinka Lazića. Na prvom ovogodišnjem sutra će u holu pozorišta u Staroj Pazovi nastupiti kvartet Maestre. U pitanju je neobičan sastav koji je plod dugogodišnjeg prijateljstva 4 profesorke muzičke škole Petar Krančević iz Sremske Mitrovice i čine ga Milda Kuzminac i magistar Dušanka Gavrilović na klaviru, Zorica Opačić tambura i Jelena Vlaović flauta. Cilj nastupa kvarteta Maestre je približavanje klasične muzike publici kroz popularne kompozicije obrađene u novom aranžmanu i prezentovane u neobičnom instrumentalnom sastavu, obrada popularnih melodije iz različitih žanrova muzike, kao i saradnja sa drugim umetnicima. Koncert počinje u 19:30. Program radio televizije Stara Pazova od danas je na poziciji 545 kod operatera Supernova. Kod korisnika operatera MTS Iris naš program je također na ovoj poziciji. Operateri Supernova i MTS u skladu sa novim zakonskim obavezama izvršili su prenumeraciju kanala. Kod većine korisnika će doći do automatske izmene pozicija, dok kod nekih TV prijemnika je potrebno izvršiti ponovnu pretragu kanala. Sutra ujutru slab do umeren mraz, mestimično magla i niska oblačnost koja će se po kotlinama, dolinama i u nižim predelima zadržati prepodne. U toku dana pretežno sunčano. Najniža jutarnja temperatura od -8 do -1, najviša dnevna sutra do 9 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.